U Surduku je po 14. put održan Zlatni kotlić 2018. Tradicionalna manifestacija u organizaciji mesne zajednice uz podršku opštine Stara Pazova i ove godine okupila veliki broj takmičara, a cilj je bio druženje i zabava. Ocenjuje se kuvanje riblje čorbe, spremili smo vredne nagrade za takmičare. Takmičari su došli iz raznih krajeva, iz Novog Sada, Kaća, Čuruga, Beograda, Batajnice, Banovaca, Surduka, Belegiša, Slankamena. 17 ekipa iz različitih krajeva Vojvodine učestvovalo u spremanju ribljeg specijaliteta. Prvi put smo ovde, ovo je jako lepo mesto, organizacija bombona. Šta da vam kažem, mi smo došli sa jednim minibusom. Pravimo kotlić, riblju čorbu i to. Da napravimo riblju čorbu, da uveličamo veliko društvo. Mi smo kapitalci iz Novih Banovaca. Znači ima nas pet u ekipi. U Surduku smo drugi put u ovom sastavu. Događaj su uveličali članice 8 udruženja žena koje su izložile svoje proizvode, a takmičile su se u spremanju najbolje štrudle. Prošle godine smo počeli sa takmičenjem u štrudlama. Sad i ove godine isto se takmičimo u štrudlama i najlepši štand. To će biti ocenjeno. Izložili smo naše ručne radove, malo vez, heklanje i nismo nešto posebno se pripremali. Spremili smo štrudlu, dali smo je na ocenu, spremili smo više, ali nešto smo prodali. Danas baš posebno ništa sem štrudle, tako da smo se pripremili za takmičenje u štrudlama. Po ocenama stručnog žirija, titulu najboljeg osvojila ekipa iz Futoga na čelu sa Jankom Pincerom, a najbolju štrudlu je spremilo udruženje žena Mimoza iz Novih Banovaca. Nagrada za najlepši štand pripala je Sremicama iz Pećinaca. Manifestacija je bila propraćena i bogatim kulturno-umetničkim programom.